Osnovan 1960. godine, Ekonomski fakultet u Nišu je za pola veka postojanja izrastao u jednu od najprestižnijih visokoškolskih institucija u Srbiji. U mnogo čemu, Ekonomski fakultet u Nišu je uspeo da bude prvi. Prva je visokoškolska institucija iz oblasti ekonomije i menadžmenta, koja je 2008. godine dobila akreditaciju Komisije za akreditaciju i proveru kvaliteta Republike Srbije. Ekonomski fakultet je najveći fakultet univerziteta u Nišu. Već godinama je prvi po broju upisanih studenata. Ekonomski fakultet u Nišu je prvi od državnih fakulteta u Srbiji uveo ceremoniju dodele diploma sa svečanom univerzitetskom odećom i polaganjem svečane izjave. Fakultet je prva visokoškolska institucija u Srbiji koja je počela da slavi školsku slavu Svetog Savu. Čestitam slavu i dekanu Ekonomskog fakulteta, studentima, profesorima i studentima kako ekonomskog, tako i celog Niškog univerziteta. Kompletnu nastavu na Ekonomskom fakultetu u Nišu pokriva 90 nastavnika, asistenata i saradnika, od kojih su mnogi svoje znanja sticali na ovom fakultetu. Do sada je diplomu ove institucije dobilo oko 9000 studenata, magistarske studije završilo je preko 100, a doktorate je steklo preko 50 studenata. Sa ponosom možemo reći da su mnogi od njih obavljali i obavljaju važne poslove u državnim organima, bankama i firmama širom Srbije i sveta. Ekonomski fakultet u Nišu pruža akademsko obrazovanje iz oblasti ekonomije i menadžmenta. Na osnovnim studijama, koje traju 4 godine, nastava se obavlja na 4 studijska programa: opšta ekonomija, računovodstvo, revizija i finansijsko upravljanje, finansije, bankarstvo i osiguranje i poslovno upravljanje. Za studente je posebno interesantan studijski program poslovno upravljanje sa 4 modula: menadžment preduzeća, marketing, međunarodni menadžment i menadžment u turizmu. Na master studijama, koje traju 2 semestra, na jednom studijskom programu ekonomija su 8 modula, od kojih se jedan realizuje na engleskom jeziku, u saradnji sa Visokom školom iz Clermont-Ferrana iz Francuske. Akreditovane doktorske studije čine 4 modula jednog studijskog programa ekonomija. Prihvatanje novog sistema visokog obrazovanja unelo je mnogo promena u režimu studija. Osim velike ponude studijskog programa, 30% predmeta je izbornog karaktera. Udžbenici se štampaju prema unapred utvrđenim standardima. Samofinansirajući studenti dobijaju udžbenike besplatno. Svi ispiti se mogu polagati preko kolokvijuma, čime se nagrađuje kontinuirani rad studenata. Na površini od preko 7000 kvadratnih metara, studentima su na raspolaganju veliki amfiteatar sa 500 sedišta, 15 kvalitetno opremljenih sala za izvođenje nastave, 2 kompjuterske učionice sa preko 100 računara, biblioteka sa preko 35.000 knjiga i 100 časopisa, čitaonica, studentski klub, skriptarnica, studentska služba, a za svaki segment rada uveden je sistem obezbeđenja kvaliteta. Studentski život na Ekonomskom fakultetu u Nišu je izuzetno bogat i odvija se u okviru studentskog parlamenta, koji štiti interese studenata, a ISEK-a, koji organizuje međunarodnu razmenu studenata, sportskog društva Ekonomac, koje postiže vrlo zapažene rezultate na univerzitetskim i međufakultetskim takmičenjima. Studenti vode i poslovanje studentskog kluba, skriptarnice i biraju svog studenta prodekana. Posebnu organizacionu jedinicu Ekonomskog fakulteta u Nišu čini Centar za ekonomska istraživanja. Osim izdavanja časopisa ekonomske teme, centar se bavi i organizacijom naučnih skupova, od kojih su najznačajnija 2 tradicionalna: regionalni razvoj i demografski problemi i naučni skup povodom dana fakulteta, koji okuplja eminentna imena ekonomske nauke iz zemlje i sveta. Radovi, monografije i udžbenici naših nastavnika, asistenata i saradnika objavljivani su i u inostranstvu, čime su našli put do šire čitalačke publike.
Važno poglavlje u radu fakulteta je međunarodna saradnja. Sarađujemo sa visokoškolskim institucijama u Veneciji, Udinama, Nanciju, Gracu, Clermont-Ferranu, Sofiji, Svištovu, Donjecku, Krakovu, Žešovu, Beču, Bratislavi, Mariboru, Solunu, Moskvi, Belgorodu, Ohridu, Banja Luci. Ponosni smo na organizaciju Međunarodne letnje škole ekonomije, koja se već tradicionalno organizuje u mesecu julu i koju posećuju studenti iz zemalja sa kojima smo uspostavili saradnju. Ekonomski fakultet u Nišu u saradnji sa donatorima nagrađuje najbolje studente vrednim nagradama. Sa rezultatima koje je do sada postigao i ambicioznim planovima za budućnost, Ekonomski fakultet ima perspektivu i motor je razvoja grada Niša i Republike Srbije. Nudimo maksimalni kvalitet usluga na tržištu znanja. Svesni smo prednosti koje posjedujemo i pravaca daljeg razvoja. Ubeđeni smo da ćemo kvalitetom i tradicijom biti prepoznatljivi i po brendu pod nazivom diplomirani ekonomista Ekonomskog fakulteta u Nišu, kako u Srbiji, tako i u svetu, koji neznanje ne prašta. Pridružite nam se i vi da stvorimo lepšu i bogatiju Srbiju.